23. oktobra, na dan oslobođenja našeg grada od fašizma, bit će dodeljena oktobarska nagrada Novog Sada. Skupštinskoj komisiji za obeležavanje praznika i dodelu priznanja pristiglo je 10 inicijativa za ovo visoko priznanje koje su prošle godine dobili muzičar Milan Mumin i profesor Ilija Kovačević. Među predloženim kandidatima za oktobarsku nagradu su inovator Mile Plavšić, književnik i vajar Radovan Ždrale, učiteljica i humanitarka Anđelka Krasojević, Kačke novine, arhitekta Miroslav Krstonošić, direktor arhiva Vojvodine dr. Nebojša Kuzmanović, humanitarna fondacija Tata Novosađani, volonteri i volonterke Novog Sada, publicista Vladimir Vrgović i klinika za infektivne bolesti Kliničkog centra Vojvodine. Komisija je među pristiglim inicijativama odobrila i kandidate za novembarsku povelju i to su Vladika Bački, dr. Irine Ibulović, Kačke novine, Medicinski fakultet Univerziteta u Novom Sadu, profesor dr. Ratko Tošić, Gradska biblioteka, volonteri i volonterke Novog Sada, Odbor za prikupljanje potpisa od građana Veternika, profesor dr. Teodor Kovač i novinar lista Dnevnik Ljubav Ukmanović. Novembarsku povelju grad Novi Sad dodeljuje povodom obeležavanja 9. novembra 1918. godine, kada je srpska vojska oslobodila Novi Sad i 25. novembra iste godine, kada je doneta odluka o prisajedinjenju Vojvodine Kraljevini Srbiji.